Vaskrsenje Hristovo, a mi znamo da je Vaskrsenje Hristovo najznačajniji događaj u istoriji hrišćanske civilizacije. Međutim, Vaskrsenje Hristovo za nas ne predstavlja samo istorijski događaj, već on za nas predstavlja jedan živi događaj u kome učestvuju hiljade i milioni vernika. Naime, na svetim liturgijama, pričešćujući se, uzimajući telo i krv Hristovo, mi smo učesnici onih istih spasonosnih događaja koji su se dogodili pre mnogo vekova, u kojima je sam Hristos započeo naše spasenje ovdje na zemlji, a to je spasenje dovršio u Carstvu Božjem. Da li ti imaš mi jedno pitanje? Imam jedno. Koji je praznik nedelju dana pred Vaskrs? To je jedna subota. Aha, govorili smo to, Lazareva subota. A mi, Dušove? To je slika cvetih. Cveti, da. Odnosno, dana kad je Hristos došao u Jerusalim, njegov svečani doček. Četvrtak, tajna večera. Uroš, šta bi ti rekao to? Tajna večera je Isus Hrist rekao svojim učenicima i svojim apostolima, pokazao mu hleb, rekao da je to njegovo tijelo i vino da je to njegova krv. On je to njima dao, prvo da bi održao njihovu veru. Jer jednostavno, dao im je nešto materijalno, zbog toga što koliko god oni voleli Hrista, oni su i dalje samo ljudi. Ovo je krv moja novoga zaveta. Na tajnoj večeri je sklopljen novi zavet, pošto se Biblija sadrži iz Novog i Starog zaveta. Novi zavet je tada sklopljen na tajnoj večeri sa Sinom Božijim, a stari je bio sklopio Bog Otac sa Mojsijem. Dobro, i samo sa Mojsijem ili sa cijelim jevrijskim narodom? Sa cijelim izraelskim zapravo. Jest. I to je veze, mi sve pričašćemo, mi dalje uzimamo taj hleb koje tehnički nije on dao, ali dalje, samim tim što mi to uzimamo, on je dalje u nama i on je deo nas. Oni su dozvolili zato što je jedan Hristov apostol Juda je ga iziptao tim farišejima, a fariseji su onda to preneli Rimljanima koji su ga uhvatili. Suština naše vere je da održimo zajednicu sa Bogom, a Juda je pokazao kako je izašao iz zajednice sa Bogom. Da li se on pokajao? Njemu je bilo žao, ali nije bio dovoljno jak, nije dovoljno voleo Boga da bi... Nije dovoljno voleo Boga, sjajno. Katarina? Ja mislim da je on zapravo, po meni, ja mislim da je Natalija dobro upravo, ali ja mislim da je iz tolikog pokajanja Juda da ih želeo da sam ispravi tu grešku tako što će dati svoj život. Šta mislite da li je to ispravan način? Kaži? To nije ispravan način. Ispravan način bi bio kada bi on otišao sa Hristom. On je ubio sebe, umjesto da da svoj život za nekoga. To je greh koji ne može da se ispravi. Kako to misliš? Pa zato što ako se izvrši neko ubistvo, ima šanse, veoma male šanse, se to ispravi drugačijim postupkom prema životu, a samim sebe što si sebe ubio, završilo svoj život i nemaš tu šansu da ispraviš. To je isto moći, veliko hvatanje Hristovu. Jedan drugi apostol, jako značajan, koji je bio siguran u sebi, rekao je Hrista, ako te svi izdaju, ja te neću izdati. A Hristos mu rekao, noćas, pre nego što Petro zapeva, 3 put ćeš me se odreći. Da li se neko seća ko je to apostol bio? Apostol Petar. A kažete mi, da li se dogodilo tako i koja je Petrova priča? Da li se ona razlikuje od priče s apostolom bivšim? Ajde, ovdje. Razlikuje se zato što je Petrova priča bila zapravo da je on je bio glavni apostol od svih. On je imao najviše vere u Hrista, ali opet oni tada nisu imali Svetog Duha u sebi da bi dali život za Hrista. Apostol Petar on se kajao zato što je... To je najbitnije. Da li neko zna možda kog se datuma događa to Vaskrsenje
Vaskrs, samo se menja. To je tačan odgovor. Vaskrs je pokretni praznik. Menja se datum, ali se ne menja dan u nedelji. Da, koji je to dan? Nedelja. Imao je crnovenac koji su mu stavili kao umesto carske krune. Čak je pred toga imao i purpurni plašt. Kaže mi. Pretpostavljam da su ga ismevali na taj način. A u toku tog puta desilo se to da on morao je da nosi krst na koju će njega da raza. To je vrlo težak krst, ogroman. I zapravo je on stavljao zbog nas, to je bilo strašno. I mi to negde krivi, smo mi uopšte deo ovog čovečanstva. Levi razvodnik ima levom krstu, on je bio pljuvao, misli govorio, gdje ti je sad Bog hoće da nas spase, dok je desni se kajao i govorio da je isto tako da su sad kajali za sve grehove i da sad hoće dostojanstveno. Nastavniče Rekao je taj desni razvojnik i rekao, molim te Hristosi kada odeš u rajsku vjeri. Jeste. Pokajani razvojnik je prvi stanovnik raja. Koliko je velika Hristova milost, njegova milost može da čini sve, ali uvijek u sadejstvu sa čovekom. On je ostao tamo gde je bio, ali je Marija Magdalena otišla i javila svim apostolima da je Hristos vaskrsao i onda su oni svi otišli trkom da vide to. Da. A da li se sećaš ove priče sa apostolom Tomom možda? Da. Ajde, kako je to bilo? Ja mislim da je to, pošto je Hristos imao u tijelu jednu veliku ranu. Da, to je bilo u grudima, tako, kopne koji je probao. I baš onako te rane nije moglo da se živi. Apostol Toma je verovao, je mislio, gde je Hristos uopšte nije vaskrsao, to on se samo čini. I onda mu je Hristos ponudio da pipne i da vidi da li je. Da. I šta je Toma učinio? Toma je uradio to. Da, i je poverovao. Da, jasno. I Hristos je rekao, Tomo, video si i poverovao si. Blaženi oni koji nisu vidjeli, a poverovali su.